Evo Fanđo. Ime prirodu, pusti Fanđo, lepo prirodu. Ali s time nemamo staklo, tu sam ti očistio, ovo će biti mutno, nema logike da samo gdje rada. Jer će mi biti mutno i onda ništa ne mogu raditi. Niše su pune ove jelkice. Mega, baš je lepo. Evo ti Alpi, ko sto gore. Evo i Alpi sine gore. Sad ću da ih vidiš sa desne strane. Evo i levo. A sada će desno da izađu vrhovi gore. Jebote. Jer vidiš ko stav?